Koliko je teška fudbalska lopta? Oko 400 grama. 450-500 grama. Koje su dimenzije gola? Pa recimo 7 sa 3. 7,5 za 2. Šta sudija radi ako se dva igrača iste ekipe pobiju u svom kaznenom prostoru? Ja mislim da može da ih isključe obojicu. Odbrambeni igrač izvede direktan slobodan udarac na 18 metara od svog gola. Pokuša loptu da vrati golmanu, ali ona neometana završi u golu. Koja je odluka sudije? Ja mislim da je gol. Mislim da je gol. Korner. Korner, jel? Ja sam mislio da je gol.